Kao što vidite, u toku je prvi međunarodni turnir tenis Europe do 16 godina. Teniski klub Doboj je okupio mnogo igrača iz svih zemalja. Najviše ih ima ovdje iz okruženja bivše Jugoslavije. Također imamo iz Austrije, Njemačke, Kanade, Mađarske, Ukrajine. Turnir je dobar, dobro prve, treće kategorije u evropskom kalendaru. Najbolje rangirana igračica nam je 22. u Evropi, Ukrajinka. Najbolji igrači iz okruženja su tu, znači prvaci Hrvatske, prvaci Slovenije, prvaci Bosne i Hercegovine. Naš Marko Maksimović je prvi nosioc na turniru. Također imali smo iz teniskog kluba Doboj 6 učesnika na ovom turniru. Marko je favorit, danas igra sa najboljim hrvatskim igračem Antonijom Boljevcem. Polufinale singla, finale dubla igra sa Žigom Švecom. Mi se nadamo da će Marko opet da nas obraduje sa duplom krunom. Učestvujem na turniru koji se prvi put održava u Doboju. Danas igram sa najboljim Hrvatom Antonijom Voljevcem. Daću svoj maksimum da pobjedim i da osvojim turnir. Igram finale dubla sa svojim partnerom Žigom Švecom. Nadam se najboljem. Favorit sam, prvi sam nosioc i daću sve od sebe.